Bez ikakve dileme, grad Zenica ima 22 javna preduzeća. Ovo je najbolje javno preduzeće u gradu Zenici. Ja se zahvaljujem znači, nadzornom odboru, menadžmentu, direktoru, ali isto tako i bivšim nadzornim odborima i bivšim direktorima koji su izgradili ovo javno preduzeće. Pred njim su kapitalni projekti za ovaj grad. Plava voda, odvodnja, jer smo dobili grant KfV-a od 36 miliona maraka kada napravimo separator u Banlozima i ostali projekti koji rade. Ja im se zahvaljujem, su građanima ovog grada omogućili da ni jednu sekundu nemamo redukcija, znate kako je stanje u Sarajevu i ostalim gradovima. Zgrada će biti onakva kakva prilikuje, možete priliči jednom ovakvom preduzeću gdje će i građani moći lakše svoje probleme rješavati, gdje će i uposlenici javnog preduzeća imati normalne uvjete rada i što je najbitnije, to će biti komanda kuća odakle će komandovati dotokom vode i odvodnje i nije samo znači za kancelarije da sjedi administracija, nego na jednom mjestu imat ćemo čitav grad pokriven odakle će se moći dirigovati vodo snabdjevanjem u gradu. Hvala.